Informacije su svuda oko nas, ali nijesu pristupačne osobama oštećenog vida. Sve brošure, flajeri i publikacije koje su dostupne široj javnosti moraju biti dostupne i osobama oštećenog vida u pristupačnom i željenom formatu. Uvećana štampa, Brajevo pismo, audio format. Ne uskraćujmo informacije, omogućimo pravovremeno i jasno informisanje, poštujmo ljudska prava. Projekat Reforma nacionalnog sistema procjene invaliditeta finansira Evropska unija, a sprovodi UNDP.